inicijativa ljudi iz SNSD-a pred Vladom Republike Srpske u naredne sedmicu dvije naći se paket o izmjeni 22 zakona iz Republike Srpske i dopune tih zakona kako bi se obezbedila nova praksa u procesu registracije, prije svega firmi koje treba da se obezbedi da budu registrovane za 3 dana i da samo na jednom mjestu se podnose aplikacije za registracije. I u tom pogledu bitno će se smanjiti troškovi same registracije, znači sa 1500 maraka koliko to sada košta na neki 400 maraka sa tendencijom da što skorije vrijeme obezbedimo da to bude nulti troškovi. A kad kažemo skorije vrijeme, to znači u narednih godinu dana da obezbedimo da to spustimo na nulte troškove i da u tom pogledu omogućimo da do nove godine se omogući da se registracija preduzeća u Republici Srpskoj obavlja i putem internet mreža, tako da na taj način želimo da postaknemo jednu ozbiljnu reformu u tom sektoru uz podršku koja se osmišljava putem Razvojne investicione banke i podršku realnom sektoru. Želimo da u narednih mjesec, 2 dana u Skupštini Republike Srpske predložimo nekoliko važnih mjera na poboljšanju posticaja za poboljšanje stanja u realnom sektoru. To se prije svega odnosi na smanjenje onih raznih taksi, raznih opštinskih i republičkih izdataka koji opterećuju samu privredu. I upravo u ovom trenutku se radi jedna opširna analiza zajedno sa predstavnicima privrednog sektora iz privrede kako bi mogli da ustanovimo gdje postoje ti troškovi i da te troškove eliminišemo i smanjimo. U ovom trenutku SNSD smatra da je veoma važno da se realni privredni sektor dodatno stimuliše i pomogne, da se obezbedi jedan poseban proces rekonstrukcija preduzeća koji imaju realnu proizvodnju i da na taj način, naravno, pokušamo da pariramo onome što se zove izazov svjetske ekonomske krize. Što se tiče investicionog ciklusa, on je obiman u Republici Srpskoj. On naravno čeka vrijeme da počne vremenske uslove, jer građevinska sezona je sada u mrtvom periodu. Sa odpočinjanjem građevinskih radova u Republici Srpskoj će početi značajne investicije koje treba da poboljšaju našu ukupnu aktivnost i da utiču na ukupni naš rast, za koje vjerujem da uz činjenicu da očekujemo da bar ova godina neće biti klimatski teška i da neće desetkovati poljoprivrednu proizvodnju, mislimo da bi mogli imati stabilan privredni rast u ovoj godini.